Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za petak 24. februarski dan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novoj Pazovi uhapsili su SB starog 30 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Policijska patrola je zatekla osumnjičenog u trenutku dok je prodavao drogu jednom 39-godišnjaku i kod obojice pronašla po paketić sa materijom za koju se sumnja da je marihuana. Nakon toga, prilikom pretresa stana SB u Novoj Pazovi, pronađeno je 87,5 grama materije za koju se sumnja da je marihuana i dve digitalne vagice. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. U Briselu se u ponedeljak održava nova runda pregovora Beograda i Prištine. Cilj sastanka je da obe strane jasno prihvate evropski predlog o normalizaciji odnosa, kaže posrednik u dijalogu Miroslav Lajčak. Ističe da nema vremena za trošenje i da je ova godina odlučujuća jer iduće Evropu i Ameriku čekaju izbori. Plan o kome će biti reči u ponedeljak nije, kaže, privremeno rešenje, već će postati obavezujući za obe strane. Delegacija opštine Osmaci iz Republike Srpske danas je posetila opštinu Stara Pazova i time započela saradnju sa jednom od najrazvijenijih lokalnih samouprava u Srbiji. Osnovni razlog posete je to što mnogo ljudi poreklom iz Osmaka danas živi i radi na teritoriji opštine Stara Pazova, naglasio je načelnik opštine Osmaci Radan Sarić. Opština Stara Pazova kontinuirano proširuje mrežu svojih prijatelja sa kojima sarađuje na svim poljima, od kulture, sporta do privrede, te posetu predstavnika iz Republike Srpske vidi kao dobar početak uspešne saradnje sa opštinom Osmaci, istakao je prvi čovek opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Sa svega 6.000 stanovnika, opština Osmaci je najmanja i najmlađa opština u Republici Srpskoj i nalazi se između Zvornika i Tuzle. Vozni park Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj unapređen je i bogatiji za dva nova saniteta i tri putnička vozila, koja je danas direktorki ove ustanove doktorki Svetlani Dudić uručio prvi čovek opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Reč je o vozilima koja će se koristiti za potrebe hitne službe, službe kućnog lečenja, patronažne službe i drugih. U poslednje dve godine zajedno sa ovom donacijom Domu zdravlja poklonjeno je 11 vozila, a iz budžeta opštine je za tu namenu izdvojeno blizu 40 miliona dinara. Novija i bolja opremljena vozila znače i brži izlazak na teren, što onda podrazumeva i bržu i efikasniju intervenciju zdravstvenih radnika baš na licu mesta. Iako lokalna samouprava nije osnivač zdravstvene ustanove, prepoznaje potrebu ulaganja u zdravstvo, koje predstavlja jedan od prioriteta opštine Stara Pazova. Prvi čovek opštine je ovom prilikom najavio i projekat rekonstrukcije Doma zdravlja u Novoj Pazovi, kao i centralnog Doma zdravlja u Staroj Pazovi, ali i obećao nastavak saradnje u budućnosti. Hol pozorišta u Staroj Pazovi sinoć su ispunili ljubitelji književnosti, prijatelji i poznanici autora Miroslava Mahača, koji je predstavio sedmu po redu knjigu pod nazivom Sudbine. Mahač je rođen 1951. godine u Hajdučicama, a kao dete se preselio u Pazovu, gde se po završetku studija bavio preduzetništvom. Ozbiljnije je počeo da piše pre 15 godina. Prvu knjigu, Ljubav na treći pogled, objavio je 2009. Kratke priče na predstavljanju nove knjige čitale su Zdenka Pap i Milena Severović. Tokom programa govorio je i Radojko Mrlješ, a nekoliko reči u ime izdavača rekao je Marijan Karavla, koji je i ilustrovao knjigu. Za muzičke partiture pobrinule su se violinistkinja Vjera Gutić i pevačica Jaroslava Vrška-Opalski. O životu autora i njegovim tekstovima govorila je Anđelka Mali, a bogat program moderirala je i vodila Ana Simonović. Predstavljena knjiga sadrži 28 kratkih priča, dobrim delom zasnovanih na sećanjima i stvarnim događajima, sa bogatim dijalozima, protkanim humorom, ali i dubljim, kompleksnijim mislima.
Ljubitelji pop i rock muzike nastale na prostoru bivše Jugoslavije imaće priliku da sutra uveče u Novoj Pazovi uživaju u poznatim hitovima u izvođenju vokalno-instrumentalnog sastava Agape. Vis Agape je osnovan 2020. godine u Beogradu, a čine ga Aleksandar Gajšek, glas i gitara, i Željko Savić, eks Bijelo dugme, glas i gitara, kao i mnogo pratećih muzičara. Repertoar grupe čine konceptualno ciklusni programi rock i pop muzike bivše Jugoslavije u muzičko-poetskoj formi vodvijskog tipa. Grad Beograd im je dodelio nagradu Zvezde Beograda za najbolji program iz oblasti kulture za 2021. godinu. Koncert u Novoj Pazovi se održava u pozorišnoj sali sa početkom u 20 časova, a ulaz je besplatan. Druga polovina februara u Staroj Pazovi donosi tradicionalnu zuzansku zabavu. U pitanju je koncert slovačkih narodnih pevača na kome učestvuju afirmisani interpretatori narodne pesme, a ove godine, pored Staropazovčana, nastupit će i gosti iz Boljevaca, Luga, Araca i Bačkog Petrovca. Pored pesme, u najavi su i humorističke tačke koje spremaju glumci Staropazovačkog pozorišta, koji dugi niz godina pomažu samu organizaciju i režiju programa. Termin događaja se vezuje za imendan nekada veoma čestog ženskog imena Zuzana, a cilj programa je negovanje tradicije, pesme, jezika i kulture staropazovačkih Slovaka. Organizator je Slovačko kulturno-umetničko društvo Herojan Kučmelik. Koncert počinje u 19.30, a ulaznice su u prodaji po ceni od 300 dinara. Zavičajno udruženje građana Sana i Stare Pazove sutra organizuje 14. Sansko prelo koje okuplja ljude iz okoline Sane, nastanjene na ovim prostorima njihove prijatelji i goste iz dijaspore. To je prilika da se evociraju uspomene na prošla vremena, događaje i običaje kroz izvornu pesmu i muziku, koja je sastavni deo programa koji će se održati sa početkom u 19 časova u staropazovačkom restoranu Atina. U ponedeljak 26. februara zbog radova na vodovodnoj mreži u periodu od 7.30 do 13 časova bez vode će ostati deo industrijske zone u Novoj Pazovi, bliži putu za Vojku i objekti pored Vojačkog puta. U preostalom delu industrijske zone biće značajno smanjen pritisak vode. Detaljnije informacije možete dobiti na telefon javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Stara Pazova 310-330. Zimski meseci su kritični za rezerve krvi, a veliki broj građana nalazi se na intervencijama, čije lečenje zahteva primjenu krvi. Zato potrudimo se da svi zajedno da rezerve krvi budu optimalne i da krv uvek čeka pacijenta, a ne pacijent krv. Crveni krst Stara Pazova poziva sve humane sugrađane i ljude dobre volje da se uključe u redovnu akciju koja će biti realizovana u Staroj Pazovi u subotu u osnovnoj školi Herojan Kučmelik od 8 do 13 časova. Krv mogu da daju zdrave osobe od 18 do 65 godina, muškarci u intervalima od 12 nedelja, a žene u intervalima od 16 nedelja. Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale turnira u Rio de Janeiro pošto je pobedio sunarodnika 57. igrača sveta Lasla Đerea posle dva seta 6-2, 6-4. Lajović, inače 80. teniser sveta, pobedio je posle sat i 20 minuta. Lajović će u četvrtfinalu igrati protiv prvog nosioca Španca Carlosa Alcaraza. Odbojkašice Jedinstva su ponos opštine Stara Pazova i to su pokazale mnogo puta. Pobedivši u sredu u prvoj utakmici polufinala Challenge Kupa Rumuniju, dokazale su da su dostojne i evropskog takmičenja. Da podsjetim, odbojkaški klub Jedinstvo je poslednji put osvojio Kup Srbije u sezoni 2016-2017. U nedelju 26. februara je savršena prilika da se to ponovi. Staropazovačke odbojkašice gostuju ekipi UBA u velikom finalu Kupa Srbije i pokušaće još jednom da dokažu zašto su najbolji tim u državi. Trener Jovo Caković ističe da ove godine igraju na tri fronta. Utakmice su svaki treći dan, te da su devojke u svakom trenutku spremne da daju sve od sebe.
Finale 57. Kupa Srbije između Jedinstva i UBA odigraće se dakle u hali sportova na UBU 26. februara od 19. sati. Sve ulaznice su rasprodate, očekuje se odlična atmosfera, ali i pobeda naših devojaka. Meč možete pratiti u direktnom prenosu na programu RTS 2. Sutra će biti oblačno i u većem delu zemlje s kišom. Više padavina očekuje se u Vojvodini, zapadnoj i centralnoj Srbiji. Relativno toplo i uglavnom suvo vreme zadržat će se još samo na jugu i jugoistoku zemlje. Kiša će uveče preći u vlažan sneg, prvo u zapadnoj Srbiji, Beogradu, Sremu i na jugu Banata, a tokom noći i u ostalim krajevima Vojvodine uz početak stvaranja snežnog pokrivača. Jutarnja temperatura od 2 do 11 stepeni, a tokom dana u Vojvodini do 10, kažu prognostičari. Poštovani gledalci, pratili ste vesti. Želimo vam prijatno veče u sadržaje Radio Televizije Staropazova.